Iz Evropske unije stigla je i vest da će novi izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju biti političar iz Hrvatske Tonino Picula. Kaže da će se na toj funkciji truditi da Srbija ispuni sve kriterijume na putu ka Evropskoj uniji. Šta će očekivati od zvaničnog Beograda i kakvu retoriku možemo da očekujemo, o tome između ostalog sa gostom Tanjuga razgovara Miljana Vranić. Nekadašnji izvestilac Evropskog parlamenta za preporuke o Zapadnom Balkanu, član delegacije za odnose sa Bosnom i Hercegovinom i takozvanim Kosovom. To su samo neke od funkcija na kojima je bio Picula. Učesnik je ratova 90-ih, a domaćoj javnosti je poznat po izjavama negativnim po Srbiju. Za svoju novu funkciju kaže da je to za njega dobar posao koji, kako tvrdi, može da dobro odradi. Kako će Picula sprovoditi politiku Brisela? Pitam Srđana Barca iz Centra za društvenu stabilnost. Hvala vam što ste ovde. Nedavno je Picula rekao da zapravo očekuje da Srbija uveri partnere iz Evropske unije u svoje stvarne namere. Šta on očekuje? Kako, na koji zar mi ne uveravamo dovoljno do sada Evropsku uniju? Šta zapravo, šta su njegove očekivanja? Dobro ću vama i vašim gledalcima. Pa sad, on je iskusan europarlamentarac još od 2013. godine, još od kada je Hrvatska postala punopravna članica, on je postao europarlamentarac. Ima dug staž u toj instituciji i sada kada je dobio ovakvu odgovornu poziciju, ja verujem da će njegova retorika ipak biti za nijansu ublaženija nego što je do sada bila, iz razloga što svako od zvaničnika Evropske unije, iako on nije u pravom smislu zvaničnika Evropske unije, već Evropskog parlamenta, što moramo obrazložiti da je manjeg značaja u odnosu na Evropsku komisiju ili Evropski savet, da Evropski parlament ipak više ima političke izjave, znači nisu obavezujući, ima rezolucije koje nisu pravno obavezujući, i on je bio tvorac, odnosno tekst rezolucije koja je bila u Evropskom parlamentu izglasana nakon incidenta u Banjskoj, on je bio jedan od tvoraca. I tada je njegova uloga bila, ja bih rekao za nijansu drugačije, jer je kao neko ko nema ulogu zvaničnu, kao što sad ima, da bude izvestilac, bila slobodnije. Sad kao izvestilac morat će bar malo više da prikrije tu svoju težnju, a ja sam uveren da ta njegova težnja neće izostati, a to je da na jedan vrlo perfidan način u Evropskom parlamentu govori protiv Srbije i srpskog naroda. Upravo to sam baš htjela da vas pitam, govorio i to, često je zapravo kritikovao Srbiju zbog toga što nije uvela sankcije Rusiji i neretko je komentarisao situaciju u autonomnoj pokrajini Kosova i Metohije. Pa da li će on u stvari, kao što ste i rekli sada, moći da prikrije to svoje stvarno mišljenje, jer to u budućnosti neće biti zapravo njegov posao? Mi smo od europarlamentaraca naučili da budu najoštriji kada se govori o Republici Srbije ili o napretku Republike Srbije na evropskom putu. Znatno oštrije nego što su to zvaničnici kao što je Evropska komisija ili predsjednica Evropske komisije, kao što je Evropski savjet, oni budu za nijansu blaži i oni dolaze sa konkretnim politikama, sa konkretnim merama. Evropski parlament često ima te zapaljive retoričke poruke koje često nas odvraćaju od tog našeg evropskog puta i često su namenjene nekoj unutrašnjoj upotrebi u njihovim sopstvenim državama. Ali i tu moramo biti potpunosti objektivni. Isto kao što Miroslav Lajček, koji dolazi iz države koja nije priznala to takozvanu državu Kosovo, odnosno nezavisno Kosovo, već iz države koja štiti naš teritorijalni integritet, opet je morao da radi u skladu sa agendom institucije koja ga je poslala, odnosno Evropske unije. I tu moramo da razdvojimo te dve stvari. Dobro je kad dolaze na pozicije političari koji bolje razumeju poziciju Srbije, koji bolje shvataju šta se stvarno dešava, jer onda možemo imati bar neku nadu da će u donekle raditi objektivno i raditi u interesu Republike Srbije i srpskog naroda. Kada dolaze političari koji već imaju napred formirano mišljenje, koje je negativno, iz njegovog političkog opusa do sada se može sa sigurnošću reći da je njegov odnos prema Republici Srbije i srpskom narodu bio negativan i vrlo je teško da poverujemo da će zaista raditi to što izgovore, mora da izgovore, naravno da će se truditi da Republika Srbije bude na evropskom putu i da pomogne Republici Srbiji da postane deo Evropske unije i te evropske porodice, ali suštinski ja nisam uveren da je tako. Posebno imajući u obzir dosadašnji način odlučivanja u Evropskoj uniji, odnosno odluke se donose konsenzusom, što znači da svaka država može da koči proces. I mi smo videli, na primjer, u Severne Makedonije,
na koji način je Bugarska to kočila. I mi smo videli da na kraju, pored svih ustupaka, opet Severna Makedonija, da kažemo, nije dobila u potpunosti zadovoljenje, odnosno nije dobila ono što je obećavano. I negde smo čuli takve najave i od Hrvatske. Jer mi još uvijek imamo, da kažemo, granične sporove sa Republikom Hrvatskom, imamo dve račne ade, koje su sporna mesta, granice, koje još uvijek nisu utvrđene. I to može biti jedan kamen spoticanja. Odnosno, Hrvatska to može iskoristiti da nas blokira na tom putu i to smo negde čuli kao pretnje svojevremeno. I sad kad dobijemo jednu ovakvu poruku iz Europske unije, odnosno iz Europskog parlamenta... I kako je, baš je predsjednik Srbije rekao i predsjednica Skupštine Srbije, Ana Brnabić, rekli su da dobro razumeju poruku koju im je poslao Europski parlament. Koja je to poruka? Upravo to. To je poruka iz Europskog parlamenta koja nije toliko dobronamerna. To je poruka koja govori da će Srbiji biti izuzetno teško. I to je poruka koja govori da Srbija trpi i dalje te pritiske s obzirom da nije uskladila svoju spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske unije, iako nije u obavezi dok ne postane punopravni član da uskladi spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske unije, ali zbog ovih geopolitičkih potresa u kojima mi živimo, odnosno sukoba koji se dešava na evropskom tlu, rata koji se dešava na evropskom tlu, negde Srbiju pritiskaju snažno da se ona svrsta i da bude, da to tako kažem narodskim rečnikom, više ponizna prema toj Europskoj uniji. Odnosno, oni očekuju da svako ko želi da dođe za taj europski sto, da sedi sa njima za stolom i bude ravnopravni učesnik za tim stolom, da u tom procesu dolaska za sto bude poslušniji, bude poniznija. Nekako u genetskom kodu našeg naroda jeste da smo mi ponosni, da smo mi čvrsto karaktera, da mi izuzetno verujemo u taj slobodarski duh i imamo sreće da trenutno lideri i predsjednik i premijer takvu politiku sprovode i to je na ponos nas građana Republike Srbije, ali s druge strane to je iritirajuće za evropske zvaničnike i političare koji čak, iako su mnogo iako dolazi iz mnogo bogatijih država, mnogo teritorijalno većih država, ne mogu tako da se ponašaju prema onima koji su njima, da kažemo, nadređeni. I šta onda možemo da očekujemo da će biti akcenat, ako govorimo, na primjer, znamo da Picula dolazi iz levog centra, poslanik iz levog centra, šta će biti akcenat njegove politike kada govorimo o poglavljima koje Srbija treba da otvori za pristupanje ka Evropskoj uniji? Pa, Srbija je 4. novembra usvojila reformsku agendu i reformska agenda je važna za rast Zapadnog Balkana i zato čuli smo pozitivne komentare iz Europske unije od komesara za proširenje koji je rekao da su zemlje Zapadnog Balkana zadale ambicioznu agendu da bi došli do tih besplatnih sredstava, odnosno tih 6 milijardi dolara koje su predviđene za rast Zapadnog Balkana. I u sklopu te agende svaki sektor je važan, jer rast u svakom sektoru je važan i dolazak iz levog bloka ili iz desnog bloka ne menja suštinski kada pričamo o tom delu. To menja samo retoričko stanje stvari, a ne suštinski. Suštinski, ja mislim da sazreva u Republici Srbiji mišljenje i mislim da je to pozitivno i dobro, da su te reforme važne za Republiku Srbiju i da mi ih sprovodimo zbog nas samih. A jel on može da doprinese da ih mi bolje sprovodimo? Da li Picula sada, s obzirom na to koliko poznaje ovaj ceo region i koliko dugo radi zapravo u regionu Zapadnog Balkana, imajući u vidu kad je ušao u Evropski parlament, koja je to godina bila, da li on može da nam na neki način pomogne i da li njegova komunikacija sa srpskim vlastima ali i sa opozicijom može da ide isključivo u korist toga da mi što pre uđemo u Evropsku uniju? Može i kada bi bilo u dobroj volji, odnosno bona fides, kada bi se pristupalo poslu sa dobrom verom, što su govorili stari Rimljani, mogao bi. Ali ja nisam uveren da će to zaista biti tako, ako bi to bio njegov posao. Ali suštinski Evropski parlament nema toliko veliki značaj na evropski put. Ali ima značaj u kreiranju mišljenja, ima značaj u kreiranju političkog stava. Jer vrlo je važno da li će on u Evropskom parlamentu prenositi zaista stvarno stanje stvari na terenu ili će u Evropskom parlamentu prenositi poluistine ili nekad čak možemo reći i zlonamerno neistine, jer smo nažalost bili svedoci i trpili smo kao država i narod da se nekada plasiraju i očigledne neistine, a vrlo često poluistina, a retko kad u potpunosti objektivno istina kako je pravo stanje stvari na terenu i to dan danas živimo, to danas doživljamo i kada se govori o stanju i položaju Srba na prostoru Kosova i Metohije i kada se govori o upravo učinjenom
na putu ka Evropskoj uniji Republike Srbije, jer Republika Srbije je zaista posvećena tom evropskom putu, ali nekako iz Evropskog parlamenta najčešće to ne primećuju, već su okrenuti onim nekim nedostacima našeg pravnog sistema, našeg političkog sistema i konstantno se bave sa njim, iako to suštinski nije njihov posao. Postoje klasteri koji treba da se otvaraju, ali nažalost sve to nikako da krenu sa otvaranjem. Opet smo na tom, neka smo bili, mislili bar da smo na tom brzom autoputu evropskom, pa onda nekom regionalnom evropskom putu, pa onda na slepom putu. Kroz ovu reformsku agendu i posljednje najave, berlinski proces koji je prošao, možemo reći, pa blago optimistično. Optimističnije nego ranije. Nego ranije. Zadržam blago optimistično, da je to nekako meni je ta kvalifikacija odgovarajuća. Blago optimistično da nam se šalje ipak poruke zbog upravo tih geopolitičkih potresa, da je ovaj region izuzetno važan na Europskoj uniji, da ga žele u svom poslovno-pravno-ekonomskom prostoru i to jeste za nas šansa u ovom trenutku. I ja se zato nadam da i pored animoziteta gospodina Picule, morat će ipak da svoju retoriku ublaži za nijansu, jer će to biti, ja se nadam, zvanični stav Brisela i to će biti zvanična agenda koju onda svi oni poštuju. Nemojte imati tu neke iluzije da neko može da iskače iz tog evropskog sistema. Vidjet ćemo šta će biti u narednih 5 godina dok on bude bio na toj funkciji. Hvala vam mnogo što ste govorili za Tanjugu. Gost Tanjuga bio je Srđan Barac iz Centra za društvenu stabilnost.